budžetu grada Užica za 2023. godinu uvećane su sve pozicije koje se odnose na podršku roditeljstvu, a kao mere za poboljšanje demografske slike u gradu. U Čačku naredna dva meseca, ukoliko vremenske prilike dozvole, očekuje se da će biti kompletno zamenjena postojeća javna rasveta LED štedljivim sijalicama, najavljeno iz javnog preduzeća Gradac. Nakon dve godine pauze u Čačku će biti održana manifestacija Svetosavske svečanosti. Narodno pozorište iz Užica izvelo predstavu Vasilisa Prekrasna na pozorišnom festivalu za decu Zlatiborska čarolija koji je održan na Zlatiboru. U nedelju umereno do potpuno oblačno, suvo i hladno, najniža temperatura od minus 2 do 2, a najviša dnevna od 2 do 8 stepeni. Dobro večer, poštovani gledalci u Srbiji i dijaspori. Gledate Glasnik na programu regionalne televizije LAV Plus. Ja sam Nataša Lučić. U budžetu grada Užica za 2023. godinu uvećene su sve pozicije koje se odnose na podršku roditeljstvu, a kao mere za poboljšanje demografske slike u gradu. Sredstva su i ove godine predviđena za podršku parovima za vantelesnu oplodnju, a između ostalog sa 10 na 15 hiljada dinara povećan je iznos za svaku novorođenu bebu u ovoj kalendarskoj godini u Užicu. Uvećali smo izdvajanja za nezaposlene porodilje na 60.000 dinara. Takođe, uvećali smo i podršku za svaku majku koja rodi treće i svako naravno naredno dete na 60.000 dinara. Pored pojedinačne podrške za svaku novorođenu bebu, i ove godine nastavljamo sa podelom besplatnih autosedišta, što je svakako važno za sve naše porodice. Kada je reč o đacima prvacima, to je takođe jedna od novijih mera i ovu podršku smo uvećali. Dakle, pored onog pribora uobičajeno što dajemo školskog za đake prvake, ove godine smo uvećali podršku pojedinaču na 15.000 dinara i to je takođe važno za sve naše najmlađe sugrađane. Kada je reč o dodatnoj podršci u okviru predškolske ustanove, činjenica je da imamo još uvek nedostajući broj kapaciteta, nedostajući broj mesta za upis dece u vrtiće i upravo iz tog razloga da smo u proteklim mesecima proširili u izvesnoj meri i kapacitete javnih objekata za prijem naših najmlađih sugrađana, a ono što je svakako najznačajnije jeste gradnja novog vrtića na Carini, koji će zaista, verujem, u dobroj meri odgovoriti na nedostajuće kapacitete, sa željom naravno da nas bude sve više i da svake godine nam nedostaje kapaciteta za upis dece u vrtiće, a da smo mi u situaciji da odgovorimo na te povećane potrebe. Takođe, i ove godine, a prošle godine je uvedena ta mera, u potpunosti su oslobođenja plaćanja boravka u vrtiću porodice za treće i svako naravno naredno dete i verujem da ćemo u narednom periodu praviti i dodatne iskorake kada je u pitanju ova vrsta podrške. Na teritoriji grada Čačka u naredna dva meseca, ukoliko vremenske prilike dozvole, očekuje se da će biti kompletno zamenjena postojeća javna rasveta LED štedljivim sijalicama, najavio je Milan Bojević, direktor javnog preduzeća Gradac. Zamenom 11.700 sijalica znatno će se poboljšati energetska situacija, ali i rešiti problem rasvete na gradskom i seoskom području. Grad Čačak je prošle godine sproveo postupak javne nabavke za zamenu uličnih svetiljki LED sijalicama i izabrani izvođač do kraja januara treba da nabavi 11.700 svetiljki. Paralelno sa tim izabrani izvođač radova na održavanju postojeće javne rasvete i u narednih desetak dana očekuje se intenziviranje radova ukoliko vremenske prilike to dozvole, kaže Milan Bojović, direktor javnog preduzeća Gradac. Ugovori su spremni, potpisani, novac za te namene opredeljen, ali poslednjih nekoliko dana smo imali i puno problema sa tim da se dešava da javno osvetljenje radi i tokom dana. Dakle, veliki broj, oko 200 naših mernih mesta je u sistemu, takozvanom MTK sistemu daljinskog upravljanja putem signala koji dobijamo od Elektroprivrede Srbije. Tehnički problemi koji se dešavaju ovde u Elektroistoku u Viljuši nisu rešeni i taj signal sada stiže iz Kruševca. On slabi i veoma često se desi da javno osvetljenje ne bude isključeno tokom dana. Najčešće problemi su izazvani
elementarnim nepogodama, kada je bilo ozbiljnog nevremena, vetra pre nekoliko dana, imali smo tih problema i žao mi je što se to dešava, pre svega zbog toga što smo i mi kao preduzeće i grad Čačak puno novca, energije i vremena usmerili u pravcu kvalitetnije i boljeg javnog osvetljenja na teritoriji grada Čačka. Juče smo i sa predstavnicima EPS-a obavili razgovor, oni su obećali hitno i brzo rešavanje tih tehničkih problema ovde u Viljuši i onda će to funkcionisati na najbolji mogući način, a mi ćemo paralelno sa tim težiti tome da sve te MTK uređaje izbacujemo iz sistema i da ih menjamo sa savremenim uređajima tako da na taj način nećemo biti zavisni od EPS-a u smislu tog uključenja i isključenja, već ćemo to raditi samostalno i onda tih problema neće biti. Bojević kaže da se nada da će u naredna dva meseca biti kompletno zamenjena javna rasveta LED štedljivim sijalicama na teritoriji grada Čačka. Na taj način će se na godišnjem nivou uštedeti 100 miliona dinara i taj novac se može usmeriti na dalje uštede u energetskom sistemu. Naučno-tehnološki park Čačak u okviru projekta promocija malih i srednjih preduzeća i start-upa u oblasti inovativnih tehnologije i zelene ekonomije uz podršku Nemačke razvojne agencije koju sprovodi GIZ raspisuje konkurs za program Green Tech Start-up. Program je namenjen start-up timovima u najranijoj fazi razvijanja poslovne ideje. Program obezbeđuje seriju obuka, mentorskih sesija prilagođenih specifičnim potrebama start-upa kao i finansijsku podršku od strane Naučno-tehnološkog parka Čačak za razvoj prototipa ili proizvoda sa minimalnim funkcionalnostima koji može da se testira na tržištu. Cilj zelene ekonomije je smanjenje rizika za životnu sredinu i ekološke resurse, odnosno održivi razvoj bez uništavanja životne sredine. Zelena ekonomija je rezultat nastojanja da ekonomija postane ekološki naprednija, stvarajući ravnomeran i pozitivan uticaj na društvo i životnu sredinu. Razvitkom zelene ekonomije u našoj zemlji postiže se razvoj privrede, tehnološki napredak, razvoj ekološke kulture i ekološkog znanja, inovativnost, očuvanje životne sredine. Program sprovodi Naučno-tehnološki park Čačak sa organizacijama za podršku poslovanju, Biznis inovacioni centar Kragujevac, Centar za razvoj inovacione delatnosti Vrnjačka Banja, Regionalna razvojna agencija Zlatibor iz Užica. Pravo prijave na konkurs imaju mladi od 15 do 35 godina, a teme na koje se odnosi ideja start-upa su upravljanje zemljištem, obnovljivi izvori energije, odlaganje otpada, zelena gradnja, korišćenje i upravljanje vodama, održivi čisti transport. Prijave su otvorene od 18. januara, a krajnji rok za dostavu prijava za učešće na programu je 20. februar do 12 časova. Raspisan je javni poziv za asfaltiranje puteva u opštini Požega uz učešće građana. Prema ustaljenoj praksi za svaki dinar namenjen asfaltiranju koji obezbede mesne zajednice ili grupe građana, lokalna samouprava obezbedit će 2 dinara. Poziv je otvoren do 14. februara. Predviđeno je da minimalno učešće građana bude 300.000 dinara, a najviše 2 miliona. Prošle godine na ovaj način asfaltirano je skoro 40 putnih pravaca u opštini Požega, a mogu se prijaviti i oni koji su već dobijali sredstva na ovaj način ranijih godina. Napomenuto je da će svi zainteresovani koji na prošlogodišnjem konkursu nisu prihvaćeni zbog nedostatka sredstava, ove godine imati prioritet s tim da moraju izmeniti elaborat i predračun radova, a zatim opet konkurisati. Nakon 2 godine pauze u Čačku će biti održana manifestacija Svetosavske svečanosti. U periodu od 23. januara do 2. februara biće organizovan niz kulturnih događaja, radionica, tribina i koncerata posvećenih Svetom Savi i Duhu Svetosavlja. Organizator manifestacije je Udruženje Svetosavske svečanosti uz podršku grada Čačka. Ovogodišnji program manifestacije Svetosavske svečanosti započeće 23. januara u Gradskoj biblioteci Vladislav Petković Dis. Od 18:30 otvaranjem izložbe radova ikonopisačke radionice Udruženja Svetosavske svečanosti, gde će biti izloženi najbolji radovi učenika. Mnogi polaznici naših radionica su postali đaci umetničke škole, tako da ćemo kroz tu izložbu videti šta su to oni radili u proteklim godinama. Na istom mestu, u 19 časova, imat ćemo tribinu kliničkog psihologa Vlajka Panovića,
pod nazivom Najčešće greške u vaspitanju dece u velikoj sali gradske biblioteke 25. januara isto u 19. časova je tribina Darka Tanaskovića, našeg akademika, ambasadora u UNESCO, u Vatikanu i u još nekoliko zemalja, jednog od najvećih naših stručnjaka kada je u pitanju srednji vek, a on će da nam govori na temu smisla Svetosavlja danas. U okviru svetosavskih svečanosti biće organizovana i tri koncerta u osnovnim školama. 25. januara koncert će biti priređen u osnovnoj školi Dragiša Mišović, 31. januara u osnovnoj školi Ratko Mitrović, a 2. februara u osnovnoj školi Milica Pavlović, gde će učenici koji pohađaju veronauku kod veroučitelja Đorđa Radojkovića izvesti kosovske pesme i pesme stare Srbije. U velikoj sali muzičke škole 26. januara o 19. časova biće priređen veliki koncert učenika ove škole. Na početku koncerta će se prigodnom besedom obratiti dr. Slobodan Jakovljević, sveštenik, i posle toga ćemo nastaviti sa programom koji su pripremili učenici. Zajedništvo je nešto što je apel i samog Svetog Sava, Save i Pravoslavlja, tako da će i akcenat na ovom koncertu biti i na tom zajedničkom muziciranju. Dakle, bit će dosta više nego do sada zajedničkih numera, počevši od dua, trija, orkestarskih numera, horova i slično. Grad Čačak pruža neophodnu logističku podršku u organizovanju svetosavskih svečanosti. Sa željom da se ova tradicionalna manifestacija uspešno održava i u narednim godinama, veličajući duh Svetosavlja. Ovo je prilika da i na ovaj način odamo dužno poštovanje našem prvom srpskom arhijepiskopu Svetom Savi i da se još jednom podsjetimo Svetosavskog zaveta, da potvrdimo i ko smo, šta smo, dakle potičemo, da se setimo i našeg Hilandara, ali svih generacija zaslužnih ljudi koji su negovali duh Svetosavlja, a to jeste zaista nešto najvažnije što svako u srpskom narodu treba da nosi u sebi i treba da širi dalje. Manifestacija Svetosavske svečanosti pokrenuta je 2016. godine u osnovnoj školi Ratko Mitrović u cilju obeležavanja školske slave Svetog Save. Svojim programom, duhovno-kulturnom ponudom i obrazovnim sadržajem svečanosti su prevazišle prvobitno planirane okvire. Od prvih svečanosti do danas u programu je učestvovalo više desetina profesora, lekara, sveštenika, kulturnih poslenika i pisaca iz cele Srbije. Učestvovalo je i više stotina dece iz svih čačanskih škola. 2020. godine osnovano je Udruženje građana Svetosavske svečanosti, koje okuplja brojne kulturne pregaoce grada Čačka koji učestvuju u realizaciji manifestacije. Bibliotekarka Hadija Kriještorac iz Prijepolje je nepunih 4 decenije u svetu knjiga. Najpre radila u biblioteci u rodnoj Sjenici, a potom je život odveo u Narodnu biblioteku Vuk Karadžić u Prijepolju, gde i sada radi u zavičajnom odeljenju. Njene organizacione sposobnosti, ljubaznost i uslužnost nisu mogli ostati nezapaženi, pa je krajem prošle godine dobila nagradu Najbolji bibliotekar Srbije, koju dodeljuje Bibliotekarsko društvo Srbije. Kada sebe utkaš u posao koji voliš i koji obavljaš sa lakoćom, pa kada za to stigne nagrada, onda ona svakako prija. Posebno ako je priznanje stiglo od kolega. Pogotovo mi znači to da sam je dobila od svojih kolega. Pogotovo mi u tom tekstu obrazloženja, pored što su naveli argumente koji se vezuju za moju stručnost ili neke rezultate, konstatuje da sam dostojna takve nagrade i takvog priznanja. Moj susret sa kolegama u tom amfiteatru znači mi još više od eto, tog nekog zvaničnog priznanja. Taj iskren njihov odnos da podržavaju to da sam ja dobitnik jednog takvog priznanja. Najbolja bibliotekarka Srbije je i 20 godina bila direktorka Prijepoljske biblioteke i u mnogome je doprinela da ova institucija kulture baštini znanje i mnogo toga pruža čitaocima. Ja prosto verujem prvo da svi ljudi na najjednostavniji način rečeno imaju potrebe i za kulturom, i za umetnošću, i za obrazovanjem, pa tako i za knjigom iz koje sve to mogu da i uče i crpe i tako, da se razvijaju kulturološki.
Zahvaljujući velikoj posvećenosti i želji da se biblioteka prilagodi savremenim trendovima, Hadija je pre 19 godina uspela i u nameri da Prijepolje dobije prvu mobilnu biblioteku u ovom delu Srbije. Sa mobilnom bibliotekom mi smo postigli da većina stanovništva, nekad ne možete sve, ali da većina stanovništva Prijepolje s naše strane dobije mogućnost da ima knjigu kao nešto što njemu treba. I dok su neki mišljenja da je zahvaljujući internetu knjiga danas prevaziđena, naša sagovornica tvrdi drugačije. S obzirom šta se sve ljudima nudi, knjiga nije ugrožena. Naprotiv, ona postaje jedna dama među svim tim izvorima informacija i ima ona svoje pobornike i koristi. U Prijepoljskoj biblioteci Vuk Karadžić, koja ima oko 4500 korisnika, postoje tri legata, više od 120.000 naslova i nekoliko poklon zbirki. Dečja predstava Vasilisa Prekrasna, premijerno izvedena u Užičkom narodnom pozorištu pre dva meseca, bila je i deo programa ovogodišnjeg zimskog pozorišnog festivala za decu Zlatiborska čarolija. Za ovaj pozorišni komad rađen po tekstu Miodraga Miše Stanisavljevića, reditelj Vahidine Prelić ističe da je ne samo bajka o carevim sinovima, već edukativna priča da ne znači ne. U okviru Dečje pozorišne revije u Kulturnom centru Zlatibora odigrana je i predstava Užičkog narodnog pozorišta Vasilisa Prekrasna. Modern dečji komad koji obiluje simbolima i metaforama s namerom da prikaže šta je dobro, a šta zlo i da dobro može da pobedi zlo, izazvao je kod publike veliku pažnju. Vasilisa Prekrasna inače po staroj ruskoj skazki, odnosno bajci, Miše Stanisavljević tekst koji je napisan ceo u rimi i u stihu, jako interesantan za klince, jako poučan. Klinci reaguju najiskrenije. Tako da bavili smo se nekim drugačijim stilom i drugačijim ritmom te predstave. Mi smo se bavili onom klasičnom predstavom za decu. Vasilisa nije samo bajka, već i edukativna priča da ne znači ne. U komadu nema scena agresije, već se njime promoviše borba protiv svih vidova nasilja, od vršnjačkog do nasilja nad ženama. Kao i svim dečjim predstavama, drugarstvo, požrtvovanost, treba biti iskren, treba biti uporan. To je ono što klinici vide i što osjećaju i što propagiramo, naravno, u našoj predstavi. Osim reditelja Vahidina Prelića, koji tumači dve uloge u komadu, igraju Vanja Kovačević, Dejan Maksimović, Branislav Ljubičić, Janko Radišić, Nikola Penezić, Biljana Prokić, Tijana Karajičić-Radojičić, Divna Marić i Biljana Zdravković. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje, u Užicu od prethodnog izveštaja do danas COVID-19 je potvrđen kod 15 lica na teritoriji Zlatiborskog okruga. Najviše zaraženih potvrđeno je u Užicu 6, zatim Arilju 5, Novoj Varoši 1, Požeg 1, Priboju 1 i Čajetini 1 osoba. U Čačanskoj opštoj bolnici hospitalizovana su dva pacijenta obolela od COVID-19. Među njima je COVID-pozitivna porodilja na odeljenju ginekologije. U protekla 24 časa nije bilo prijema na odeljenje niti otpusta na kućno lečenje. U prijemno-trijažnoj ambulanti opšte bolnice Čačak nije bilo pregleda pacijenata sa simptomima koji ukazuju na moguću infekciju COVID-om. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje, tokom protekla 24 sata u Moravičkom okrugu potvrđeno je 13 novih slučajeva zaraze koronavirusom. COVID-19 potvrđen je kod 7 osoba iz Čačka, 2 iz Gornjeg Milanovca, 1 iz Lučana i 1 iz Ivanjice. Sa analize je stiglo 195 uzoraka iz čitavog Moravičkog okruga. Gledate Glasnik, ostanite sa nama, nakon kratke pauze slede i vesti iz sporta. British Motors polovna vozila, poznata servisna istorija, originalna kilometraža, pažljivo birana i održavana domaća vozila kao i vozila iz uvoza.
velika i kvalitetna ponuda korišćenih automobila svih brendova različitog cenovnog ranga sa proverenom servisnom istorijom pažljivo birana i održavana. British Motors polovna vozila nudi uslugu poručbine. Ako ne možete da pronađete svoj željeni korišćeni automobil, tu smo da vam obezbedimo brz, lak i siguran put do vašeg željenog automobila po veoma pristupačnim uslovima. Možete nas posjetiti u našim prodajnim centrima u Beogradu i Čačku. Nudimo više od 150 odmah dostupnih vozila. Tehnički pregledi Bavaria Team Čačak, Moravska 11 i Bavaria Centar u Preljini u saradnji sa Automoto Savezom Srbije nudi svojim sugrađanima najpovoljnije. Kompletnu registraciju vozila bez odlaska u MUP. Plaćanje registracije na rate putem administrativne zabrane, čekovima građana. Članstvo u Automoto Savezu Srbije. Prodaja i dopuna uređaja za elektronsku naplatu putarina. Izdavanje probnih tablica. Kasko osiguranje vozila i stakala, izdavanje zelenog kartona i međunarodnih dokumenata, kupoprodajni ugovori, prenos vlasništva, priprema dokumentacije, održavanje i servisiranje vozila, automehaničarski, autoelektričarski kao i limarsko-farbarski radovi po najpovoljnijim cenama, najpovoljnije šlepanje vozila. Automoto Savez, Bavaria Team Čačak i Bavaria Centar Preljina, spoj tradicije i sigurnosti. Kontakt telefoni. Bavaria Team Čačak. Tehnički pregled 032 343 097. Servis 032 323 070. Bavaria Centar Preljina 032 381 127. Sve na jednom mestu. Dobrodošli. Novak Đoković plasirao se danas u osminu finala otvorenog prvenstva Australije, pošto je u Melbourneu pobedio bugarskog igrača Grigora Dimitrova. Petom igraču sveta su za pobedu protiv 27. nosioca bila potrebna 3 sata i 7 minuta. Đoković u osmini finala za protivnika ima 24. tenisera sveta, Australijanca Alexa De Minora. Rukovodstvo Evrolige kaznilo je košarkaški klub Partizan sa 5.000 evra zbog nepoštovanja sudija na meču 19. kola protiv Baskonije. Partizan je pre nedelju dana na svom terenu slavio protiv Baskonije rezultatom 83-65. U saopštenju se navodi da je Partizan kažnjen zbog nedostatka respekta prema sudijama prema članu 29.2 disciplinskog pravilnika Evrolige. A jedan od 7 mečeva 16. kola Admiral Bet ABA lige biće odigran u Čačku. Akteri će biti domaći borac Mozart i gostujuća Igokea MTL u nedelju u 17 sati u dvorani kraj Morave. Nemanja Todorović, kapiten borca Mozart, ističe da je iza prvog tima veoma naporan period u kom je Megdan delio sa ekipama iz samog vrha regionalnog takmičenja. U glasniku smo stigli do vremenske prognoze. U nedelju umereno do potpuno oblačno, suvo i hladno tokom dana uz kratkotrajno razvedravanje. Vetar slab promenljiv, najniža temperatura od minus 2 do 2, najviša dnevna od 2 do 8 stepeni. U nedelju umereno do potpuno oblačno, suvo i hladno tokom dana i kratkotrajno razvedravanje. Vetar slab promenljiv, najniža temperatura od minus 2 do 2, a najviša dnevna od 2 do 8 stepeni. U ponedeljak umereno do potpuno oblačno, u nižim predelima sa mešovitim padavinama, kišom i snegom, a u brdsko-planinskom području sa snegom uz dalje povećanje visine snežnog pokrivača. Vetar slab i umeren u košavskom području i planinskim predelima istočne Srbije, povremeno i jak jugoistočni i istočni. Najniža temperatura od 0 do 4, a najviša dnevna od 3 do 9 stepeni. Utorak umereno do potpuno oblačno, u nižim predelima sa mešovitim padavinama, kišom i snegom, a u brdsko-planinskom području sa snegom uz dalje povećanje visine snežnog pokrivača. Vetar slab i umeren u košavskom području i planinskim predelima istočne Srbije, povremeno i jak istočnih pravaca. Najniža temperatura od minus 1 do 3, a najviša dnevna od 2 do 6 stepeni. Početkom naredne sedmice u košavskom području istočni i jugoistočni vetar u pojačanju. U sredu prestanak padavina, a zatim sve do kraja perioda provejavanje slabog snega očekuje se tek ponegde u planinskim predelima, temperatura u manjem padu.
Pregled najvažnijih vesti u glasniku gledate još jednom. U budžetu grada Užica za 2023. godinu uvećane su sve pozicije koje se odnose na podršku roditeljstvu, a kao mere za poboljšanje demografske slike u gradu. U Čačku naredna dva meseca, ukoliko vremenske prilike dozvole, očekuje se da će biti kompletno zamenjena postojeća javna rasveta LED štedljivim sijalicama, najavljeno iz javnog preduzeća Gradac. Nakon dve godine pauze u Čačku će biti održana manifestacija Svetosavske svečanosti. Narodno pozorište iz Užica izvelo predstavu Vasilisa Prekrasna na pozorišnom festivalu za decu Zlatiborska čarolija koji je održan na Zlatiboru. U nedelju umereno potpuno oblačno, suvo i hladno, najniža temperatura od minus 2 do 2, a najviša dnevna od 2 do 8 stepeni. Poštovani gledalci, toliko u ovom izdanju glasnika. Pratite nas i putem sajta tvlab.rs i portala infopres.rs. Hvala na pažnji i doviđenja.